Pozdravite programskog direktora Građanske alijanse Milana Radovića. Dobar dan svima. Na samom početku, poštovani predsjedniče vlade, poštovani potpredsjednici, ministri, poslanici, predsjednici opština, vaše ekscelencije, kolege iz nevladinog sektora, predstavnici medija, dragi učesnici i učesnice kongresa, zaista imam veliko zadovoljstvo da vas u moje ime cijelog tima Građanske alijanse pozdravim na kongresu koji, čini mi se, jeste prekretnica za vas, jer upravo imate priliku da u budućem radu promijenite sve ono na što mi iz nevladinog sektora već godinama ukazujemo, a i vi sami dok ste bili u opoziciji ste na brojne te stvari ukazivali. Raduje i činjenica da njegujete multietnički sklad i toleranciju, principe i ljudska prava i manjinska prava, ali i otvorenu i odgovornu državnu administraciju i na kraju, ali ne i poslednje, zajedničke neke vrijednosti koje i Građanska alijansa dijeli, jeste pristup Evropskoj uniji. Zaista želim vam mnogo uspjeha u budućem radu i da imate malo kritika sa naše strane, a ja mogu da vam obećam da ćemo zaista pratiti pomno vaš budući rad, posebno jer se Crna Gora danas nalazi u veoma osjetljivom trenutku kada treba iskoristiti priliku i, čini mi se, nikad više otvorena vrata za pristup Evropskoj uniji. Vidjeli smo da dijalog prije nekoliko dana i nedjelja je dao već rezultate na tom putu i ja želim da iskoristim priliku da vas pozovem da njegujete dijalog kako unutar, tako i van vaše stranke. Na samom kraju želim i da se zahvalim na dosadašnjoj saradnji. Pomenuću dvije za nas veoma važne stvari, to je prije svega otvaranje informaciono-dokumentacionog centra koju je gospodin Bečić imao priliku da otvori i druga stvar jeste saradnja kroz program škole političkih studija. I sad stvarno na samom kraju želim vam srećan rad i uspješan kongres. Živjeli!